U protekla 24 sata u našem kantonu zabilježeno je 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom, potvrđeno je iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. U Živinicama su registrovana 4 nova slučaja, u Tuzli i Gradačcu po 3, te u Srebreniku i Banovićima po 1 novi slučaj. Na području Tuzlanskog kantona trenutno je aktivno pozitivnih 420 osoba, od kojih je 364 u kućnoj izolaciji. Na Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla hospitalizirano je 56 pacijenata, dok je 9 na mehaničkoj ventilaciji. Pod zdravstvenim nadzorom je 470 osoba, dok je 2354 oporavljenih. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljene su 854 uzorka, od kojih je 170 pozitivno na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima, osim Bosansko-Podinskom. U RS-u registrovana su 73 nova slučaja zaraze i 2 smrtna slučaja uzrokovana koronavirusom. Ukupan broj zaraženih u Bosni i Hercegovini je 243, a umrle su ukupno 4 osobe. Zaključno sa današnjim danom u Federaciji Bosne i Hercegovine izliječeno je 8466 pacijenata, a u protekla 24 sata oporavak je zabilježen kod 63 pacijenta. Trenutno je aktivno 3378 slučajeva pozitivnih na SARS-CoV-2.